Pravo na konkurs imaju udruženja sa sedištem u Kragujevcu da su registrovana u Agenciji za privredne registre, kao i da imaju aktivnosti koje obavljaju u skladu sa statutom. Do kraja ove godine trebalo bi da budu realizovani svi programi, jer već početkom naredne biće otvoren novi stalni konkurs koji će biti objavljen nakon rebalansa gradskog budžeta. Iz gradske kase za programe i projekte tokom 2017. godine bilo je opredeljeno 3 miliona dinara. Komisija koja odlučuje koje udruženje će ostvariti sredstva odobrila je do sada 22 projekta. Grad Kragujevac je u proteklih godinu i po dana dosta radio na unapređenju položaja Roma. Potpisali smo deklaraciju o unapređenju položaja Roma, usvojili smo lokalni akcioni plan, odnosno Skupština grada usvojila lokalni akcioni plan za inkluziju Roma. Zatim smo formirali jedan mobilni tim koji ulazi u romska naselja, brine o pitanjima Roma i pomaže im u rešavanju svih problema. A jedan od vidova načina na koji mi pomažemo također romsku zajednicu, odnosno sve nacionalne manjine, jeste preko projekata i programa od javnog značaja za grad Kragujevac. Mi smo imali raspisan konkurs od 1. januara do 30. aprila na koji su imali pravo da se jave sve nevladine organizacije, uključujući i romske organizacije. U ovu svrhu smo opredelili 3 miliona dinara za 2017. godinu. Jedno od sedam aktivnih udruženja koje se bavi romskim pitanjima je obrazovna kulturna zajednica Roma, Roman Ipen, koja je tokom ove godine realizovala programe i projekte namenjene romskoj populaciji. Ove godine i prethodne godine su tu bile aktivnosti vezane za opremanje dece za polaznike za prvi raz do osnovne škole i pripremi predškolski program. Kupujemo školski pribor, rančeve, sve što je neophodno da deca uđu i da započnu njihovo školovanje. To je jedna, da kažemo, kontinuirana aktivnost koja je, eto, već nekih dugi niz godina, 8 godina, realizujemo u saradnji sa gradom Kragujevcem. Takođe, obezbedili smo novogodišnje paketiće, organizujemo neke kulturne manifestacije i ono što isto značajno da je grad Kragujevac sufinansirao neke veliki značajne programske inicijative koje mi realizujemo ne samo konkretno na lokalnom, nego i na nacionalnom nivou. Nevladine organizacije i udruženja koje se bave manjinskim i ljudskim pravima mogu da se prijave na konkurs koji je raspisao grad najkasnije do 30. novembra. Svi programi bi trebalo da budu realizovani do kraja 2017. godine.